Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi rasvetljena je provala u apoteku Doma zdravlja i pronađena tri muškarca koja se terete za ovo krivično delo. Sumnja se da su 37-godišnji MH i 30-godišnji DM kao i 32-godišnji SS u toku pretprošle noći podesnim predmetom provalili u apoteku i odneli metalnu kasu sa novcem. Osumnjičenima je po nalogu nadležnog tužioca određeno zadržavanje do 48 časova. Oni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Rumi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Indiji su u blizini kružnog toka u kamionu sa prikolicom pronašli oko 10 tona armature, za koju je utvrđeno da je ukradena iz kruga jednog građevinskog preduzeća. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili tešku krađu protiv tri muškarca podneta je krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Sumnja se da su, poznavajući prilike u preduzeću, organizovali krađu prevoznika i prodaju ukradene robe, čija je vrednost procenjena na oko 540.000 dinara. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je danas posle sednice vlade posvećene presudama Haškog tribunala da je Srbija na političkoj, ekonomskoj i moralnoj raskrsnici. Premijer je u obraćanju novinarima istakao da se naša zemlja posle godina koje su prošle u besmislenim ratovima, pljačkama i privatizacijama, korupciji i višegodišnjoj recesiji ponovo podigla i podigla svoj ugled u svetu. Nemamo nikakve sumnje da ukoliko nastavimo sa pozitivnim ekonomskim trendovima možemo pre kraja godine da razgovaramo sa MMF-om o povećanju primanja pre svega za prosvetu, zdravstvo, vojsku, policiju i penzionere, izjavio je Vučić. Danas je počeo upis učenika u prvi razred osnovne škole, a može da se upiše svako dete koje do početka školske godine ima najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. Ove godine se upisuju deca rođena od 1. marta 2009. do 28. februara 2010. godine, a u tom periodu na teritoriji Republike Srbije rođeno je 69.962 dece, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Upis učenika trajaće do 31. maja, s tim što škole mogu da vrše upis i posle tog datuma. Upis je počeo i u školama na teritoriji Staropazovačke opštine. Novina će biti u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi, koja na osnovu rešenja Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice o verifikaciji ustanove za početak rada i obavljanje delatnosti obrazovanja i vaspitanja od 1. do 8. razreda na srpskom jeziku, pored upisa slovačkog odeljenja, počinje i sa upisom učenika u prvi razred na srpskom jeziku za školsku 2016-2017. Godinu, u vremenu od 8 do 14 časova svakog radnog dana u sekretarijatu škole. Kulturna zajednica Krajine je sinoć u saradnji sa Udruženjem građana Sana i Stare Pazove organizovala okrugli sto na temu Kultura Srba poreklom iz regiona danas, smernice za sutra. Nakon skupa u Beogradu, ovo je drugi stručni skup. O očuvanju srpskog etnosa kroz narodni govor, pisanu reč, ali i pevanje, igranje i sviranje govorili su akademik profesor dr. Slobodan Remetić, Željko Kukić, predsjednik Upravnog odbora Kulturne zajednice Krajine, Ranka Srdić-Milić, predsjednica Društva književnika Krajine, Dajana Kostić, koreograf i Nikola Radeka, etnomuzikolog. Cilj ovih okruglih stolova jeste očuvanje narodne baštine i bolja saradnja kulturnih grupacija, kako međusobno, tako i sa državnim kulturnim institucijama. U ime opštine Stara Pazova, koja je posvećena očuvanju i razvoju narodne tradicije, prisutna je pozdravio Vladimir Kerkez, direktor Centra za kulturu Stara Pazova, a u ime domaćina Branko Marjanović, predsjednik Udruženja građana Sana. Dečja subota, program Centra za kulturu Stara Pazova, nastavlja se i u aprilu u novom terminu subotom u 10 časova. Za prvu aprilsku subotu u najavi je predstava Maša i Medved, Mašin rođendan. Predstava će biti izvedena u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. U 19. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca igraće sutra u Novim Banovcima protiv Železničara iz Pančeva. Radnički iz Nove Pazove će se u Subotici sastati sa Bačkom 1901, a Dunav i Stari Banovac će biti gost Cementa u Beočinu. U 19. kolu Novosadsko-Sremske lige u Staroj Pazovi Jedinstvo će dočekati Borac iz Novog Sada, a Sremac iz Vojke će sutra igrati u Beški sa Hajdukom. U 19. kolu Sremske lige sutra će fudbaleri Hajduka 1925 po Dunavce iz Beočinu
Legiša igrati protiv Slovena u Rumi, a Jadran iz Golubinaca će opet biti gost Podrinja u Mačvanskoj Mitrovici. Sve utakmice će početi u 15:30. Vreme sutra osetno svežije. Prepodne očekuje se umerena oblačnost, posle podne pretežno sunčano. Maksimalna temperatura 18 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.